vreme da dođe moj novi video i prije svega da pozdravim nekoga kao i uvijek. U ovom videu pozdrav ide za ove ovdje osobe i hvala vam puno što ste na mom kanalu. Ako vi želite pozdrav, lajkajte video, komentarišite da želite pozdrav i subscribe se na moj kanal. Da, nije me bilo dugo, ali I'm back. By the way, pišite mi da li ste išli na ljetovanje, kako provodite ovaj raspust, iako znači kraj raspusta. Da li je ovo best summer ever ili worst summer ever? A tema današnjeg videa, top 10 najboljih filmova po mojoj preporuci. A kada je to moja preporuka, to Vanja. Zezam se. Prije nego što počnem, trenutno ovdje sa moje lijeve, vaše desne strane, se nalazi kult Shawn Mendes. Inače, pogledajte tu fotografiju, ona je okačena na Instagram juče i zapratite me na Instagram ako niste. @merimadionacrtabeslagic, da, kult Shawn Mendes sa svim ovim crtežima za profil jedan, zapravo dva, jedan je tamo. Radila sam već video serije i filmovi koje morate pogledati, link ću biti u opisu ako niste pogledali. I tada nisam imala nikakvu listu, ali sada imam listu filmova za vas. I bilo mi je jako teško da odlučim, jer ja sam pogledala milion filmova i dosta toga mi se svidjelo i ovdje sam i križala neke. Ali eto, hajde da počnemo. Počet ćemo od 10. mjesta na kojem se nalazi film Da Vincijev kod, koji ima i knjigu. Ja sam pročitala knjigu i moram da kažem da je knjiga dosta bolja nego film. Što se tiče filma, kako je akcija, misterija, ne znam, uglavnom, ja sam taj film baš davno gledala, ali knjiga je ostala dobar utisak na meni. Dear God, a murderer that hides a message. He did this himself in his own blood. Is it possible? A code. This is a message. Your grandfather left you. He left us. Only he can break. Demons, omens, codes, monks, Da Vinci. Radi se o jednom čovjeku koji ide u potragu za Svetim Graalom i tu je još jedna djevojka sa njim. Ran se dešava u Francuskoj, Paris. Također rješavaju neke zagonetke, pa su tu ona umjetnička djela, pa je tu muzej Louvre i tako dalje. Ne želim puno spojlam o filmovima, ali uglavnom o bilo kojem ovom filmu. Mona Lisa, Da Vinci, rješavanje zagonetki. Ako vas zanima nešto o toj temi, obavezno pogledajte taj film. Na 9. mjestu na mojoj listi nalazi se film Divergent. I mogla bih svrstati ostala dva dijela tog filma. Film se bazira na, tako je malo, inače ja volim ove filmove koji su fantazija. Što se ovog filma tiče, radnja se dešava u budućnosti i imamo glavnu glumicu, to jest oni su u filmu podijeljeni u klase i mislim da su bile 4 ili 3 klase, nisam sigurna, ali pod tim njihovim sposobnostima nekim i kada navrše određeni broj godina da oni moraju da se testiraju kao da vide u kojoj frakciji oni zaista pripadaju. Postoje kao neki finalni taj nešto, ne znam, gdje oni sami mogu da odluče u koju će tu frakciju, u koju klasu zapravo oni žele da idu i glavna glumica je odabrala da ide u Neustrašivi, nešto tako. Tu se baš morali dokazati snagom, hrabrošću, spretnošću i tako dalje. Međutim, problem je bio što ti kao, bile su te klase, ali bile su kao osobe koje pripadaju svim tim klasama, ako to ima smisla, ali to tim glavnim na vlasti nije odgovarala, pa su oni htjeli njih da se riješe i tako dalje. Da, i u ovom filmu glumi Kate Winslet, koja je zapravo zlikova i dobro stoji plava kosa po mom mišljenju. Your results were inconclusive. This was supposed to tell me what to do. We're supposed to trust the test. The test didn't work on you. They call it Divergent. Na 8. mjestu se nalaze dva filma, to jeste nastavci su 21 and 22 Jump Street i to je komedija koja je po mom mišljenju onako mogu gledati 100 puta. Naime, radi se o dvojici momaka koji su zajedno išli u srednju školu, ali se nisu nikad podnosili. I nakon određenog vremena obojica upišu
policijsku akademiju i postanu policajci. I kasnije im bude dodijeljen tajni zadatak. U prvom dijelu su oni opet srednjoškolci i moraju da provale kao nešto vezano za drogu, kao ko je glavni za to pojavljivanje droge u školi. A u drugom filmu su oni na fakultetu. Hey, you wanna be friends? Fuck yeah, I do. You're ready for a lifetime of being badass motherfuckers. Oh, I am. I thought this job would have more car chases and explosions and shit. Na sedmom mjestu po mojoj listi nalazi se film Paper Towns. Ovdje sam se dvoumila između The Fault in Our Stars i Paper Towns, ali mislim da mi je Paper Towns bolji jer je više nekako avanturistički. Radnja filma je bazirana na tome da je taj momak koji je glavna uloga u filmu zaljubljen od malih nogu u neku djevojčicu koja se zove Margo, koja je uvijek bila čudna. I naravno to njoj nikad nije rekao i ona je kao misteriozno nestala, nakon kao oni su išli po gradu jedne noći, ne znam šta je bilo, ne sjećam se. I ona je misteriozno nestala i on je počeo da uočava neke tragove i mislio da je ona njemu zapravo ostavila te tragove kako bi on nju pronašao. Međutim, kraj je čudan. As senior year drew to a close, Margo and I were practically strangers. Until this one night. What the? Margo? I need to borrow your car. What? I have 9 things I need to do tonight. Can't you just get your boyfriend to do it? Ex-boyfriend. Na šestom mjestu je film koji sam pominjala u par videa. To je In Time, glumi Justin Timberlake. Radnja tog filma je koncipirana na vremenu. Naime, vrijeme je novac tu i sve se plaća vremenom. Njihov kao to život zavisi od toga koliko im je vremena i vrijeme im je napisano ovdje i ako očita 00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 
Just want something to wake up with more time on my hand than hours in the day. Na petom mjestu nalaze se svi filmovi Fast and Furious. Mislim da nema potrebe da objašnjavam radnju ovog filma, to jest svih ovih dijelova, ali jednostavno, mislim, sva ta priča koja je bila i poslije kada se desilo to sa Paul Walkerom, jednostavno... Dobro, malo osmi dio me malo razočarao. It's a stealth mission. We'll be in and out before they even know we're there. We're talking about breaking into a police station. This is crazy. This is $100 million. You say what? I'm down. Četvrti film na mojoj listi je Central Intelligence. I to je komedija. Ljudi, ja ne pamtim kad sam se više smijala u životu od tog filma. Mogla bih ju ovdje staviti na ovu poziciju i Baywatch, ali ovaj Central Intelligence, znači ljudi, to je tolika komedija, to je da umriješ od smijeha. Neću vam puno spoilati Gumi The Rock i... Inače, on je bio zlostavljan u srednjoj školi zbog svog izgleda, međutim, on se godinama promijenio, dosta se zapravo promijenio, tako mogu da kažem. Na trećem mjestu, one and only Deadpool. One and two. Deadpool mi je najdraži od svih Marvel filmova i također komedija, fantazija. Taj film je da crkva. Ja sam gledala drugi dio u kinu, to je bilo nedavno, i umrla sam od smijeha. Drugi dio mi je malo bolji od prvog, ali eto, neću ni taj film da spoilam jer morate to da pogledate. Mislim da se, nema riječi da se opiše Deadpool, jednostavno morate da gledate. Na drugom mjestu se nalazi Nerve je film koji je wow. Znači, taj film je toliki utisak ostavio na mene. Uglavnom, radi se tu da postoji ta jedna igrica gdje možeš da budeš watcher ili player i moraš da izvršavaš određene izazove i fazon je u tome što to kasnije postaje život, da kao ne možeš se izvući iz te igrice, kao da nije to samo igrica, nego da to postaje tvoj život.
Welcome to Nerve, a game like Truth or Dare, minus the truth. Watchers pay to watch, players play to win, cash and glory. Are you a watcher or a player? Are you a watcher or a player? Are you a watcher, player, watch player? It's cool, right? This looks very sketchy. Is this legal? Na prvom mjestu, tu su dva filma. Jednostavno, prvo mjesto ne može biti samo. Just ne može. Titanic, ne zbog Jack Rose thing, ne, nego zbog priče o tom brodu i isto tako teorije zavjere, bla bla bla, uglavnom Titanic. I naravno, one and only Harry Potter. Mislim da isto nema potrebe da objašnjavam šta se dešava u Titanicu i šta se dešava u Harry Potteru, jer nema potrebe. I hvala vam što ste gledali video, ako vam se svidio, obavezno lajkujte, napišite mi komentare. Koji je vaš omiljeni film i da li ste gledali neki sa moje liste, i subscribe se na moj kanal, a mi se vidimo uskoro. Ćao!